Hotel Pegazi, luksuzni objekat sa 4 zvezdice u samom srcu Vrnjačke Banje. Dobar je izbor kako za poslovne ljude, tako i za turiste koji žele da osete pravi duh života u banji. Da li je prvi mesec poslovanja u ovoj godini bio zadovoljavajući za menadžment hotela Pegaz? Zadovoljni smo kako je godina krenula. Što se tiče vikenda koji sledi, odnosno Sretenja, veći deo kapaciteta je popunjen. Ja bih dalje najavila naše učešće na sajmu turizma u Beogradu, koji je od 23. do 26. februara. Nalazit ćemo se na štandu turističke organizacije Vrnjačke Banje, tako da pozivamo ovim putem sve da nam se pridruže i da vide šta smo im pripremili u tom periodu. U susret Danu zaljubljenih ili Svetom Trifunu, hotel Pegaz je pripremio zanimljiv program za sve posetioce. Što se tiče 14. februara, imat ćemo promociju romantične večere za parove, tako da možete rezervisati vaš sto na vreme i vidjeti šta vas očekuje, bit će tu i uživo muzike. Svakog vikenda restoran Adut u sklopu hotela je pravo mesto dobrog provoda. Ambijent, dekor, prijatno osoblje i dobra usluga, ali i određena vrsta muzike. Sve je ovo nešto što ljudi prepoznaju i zbog čega ponovo dolaze. I nevezano za praznike, mi imamo svakog petka i svake subote muzičke večeri, tako da nas možete posjetiti i vidjeti šta smo vam spremili. Wellness centar hotela Pegaz je svojevrsna oaza koja će vam pružiti nezaboravno iskustvo. Dan zaljubljenih je prilika da osmislite svoj idealan dan u slovu wellness centru hotela i da iskoristite onako kako vašem telu najviše prija. Što se tiče spa centra, imamo trenutno aktualnu promociju Vreme za sebe i po svom. To je promocija koja će trajati do kraja marta. Ona podrazumeva 15% popusta na masaže ili tretmane tela i 15% na tretmane lica. Dostupna je i eksternim gostima, ali i gostima hotela. Hotel Pegaz je po njihovim rečima prošlu godinu završio vrlo zadovoljavajuće. Sad ih očekuju pripreme za ovogodišnji sajam turizma, kako bi se još u boljem svetlu prikazali u svetu hotelijerstva i turizma.